غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالسلام والصلاة والسلام على بالقرآن. رسول الله صلى الله عليه وسلم. Draga braćo, mi smo znači u našim prošlim druženjima govorili o ljubavi prema Allahu, njegovom poslaniku i bilo nam je znači tematika obrađivanja dijela te ljubavi kroz trošenje imetka na Allahu dželešanu putu pomažeću Allahu dželešanu vjeri pomažeću sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Danas inša Allahu ta'ala ćemo mi zaključiti ovaj dio znači ljubavi prema Allahu kroz trošenje na Allahu dželešanu putu, pa ćemo inša Allahu ta'ala naše sljedeće druženje početi sa ljubavi prema Allahu i njegovom poslaniku kroz Kur'an. Odnosno, kakav je odnos tvoj prema Kur'anu, gdje si od Kur'ana, voliš Allaha dželešan, voliš poslanika sallallahu alaihi sallam, gdje si od Kur'ana, to ćemo inša Allah onaj odpočeti našim sljedećim druženjem. Danas ćemo bi ibn Allahi ta'ala ovu tematiku privesti kraju po pitanju trošenja i metka na Allahovom putu, pomažući Allaha i njegovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Odpočet ćemo sa riječima Allaha subhanahu wa ta'ala. Dobro. Vi znate da je dunjaluk sadak. Je li tako ili nije tako? Kaže, jedan hadžija mi je govorio, zapamtio sam, kaže, jednoga čovjeka u Rahiću, po dobru, čovjek koji se nije razdvajao od Kur'ana, kaže, na onaj dan kad će umrijet, kaže, vidio sam ga na dvorištu. Izašao i kaže, gleda, i kaže, dunjaluče, dunjaluče, kaže, kako si lijep i sladak. A od tebe se, kaže, rastati moram. I nebrzo nakon toga čovjek je preselio. Znači, u zadnjim momentima opet je šta? Izašao, kaže, na aviju, olakšano bilo malo, pa izašao, pa gledao i onda rekao ovo što je rekao. Sladak dunjaluk. Allahu azze ve dželle, braćo, opisuje dunjaluk kroz kuranske ajete na mnogim mjestima. Mi ćemo se dotaknuti sada nekoliko tih ajeta. Kaže uzvišeni, i'lemu ennama l'hayatu d-dunja la'ibun wa lahvun wa zinetun wa tafahuru bejnekum wa takathuru fil amvali wa l'evlad. Kaže Allah Želešanu, znajte dobro. Kažu islamski učenjaci, kada dođe ovaj izraz i'lemu ili i'lem ili fa'lem ennehu la ilaha illa Allah, ili kad dođe znajte ili znaj, ovdje moraš dobro da se koncentrišeš. Jer je nakon toga sigurno dolazi nešto što je veoma važno za insana. Kaže ovdje Allah Đelešan, i'lemu ennemel hajatu dunja la'ibun wa lehun. Znajte, kaže, dobro da je samo ovaj dunjalučki život ili životnu dunjaluku la'ibun wa lehun, igra i zabava. On je moj govor. Čitav život ljudi provedu u igri i u zabavi. Čitav život. Vazine, zatim kaže, i ukrasi, traženje ljepote dunjaluškog uživanja. Svako to od nas traži. I svako pokušava da svoj život, ili većina svijeta, da svoj život provede, što bi rekli mi, što lakše. Da nije u brigama. Ako ima brigu, daj odmah da nešto dođe, da gledam nešto, da uživamo nešto, da zbori na tu brigu. Vazine i šta? Ukrasi koji se nalaze uljepšano, znači dunjaluk i metak, mali i tako dalje. Vatafahuru bejnekum. Zatim kaže i ponošenje jedan prema drugom. Ponosi se, ja imam 100 duluma zemlje, ja imam auto to, ja imam para na banci, šta imaš ti? Tefahur. To se naći kod ljudi, je li tako ili nije tako? Zatim kaže, vatakathuru fi el emwali wal evlad. A zatim kaže, nadmećanje u mnoštvu, prvo spominje Allah Đelešanu i metka, i zatim kaže, djeci. Sve ove stvari su poznate ovdje kod nas. Načeš, čovjek se ponosi sa djecom, kaže, ja imam sinove. Je li tako ili nije tako? Kad se počnu ovako malo pričati, kaže, ja imam sinove, ja imam djecu. Ponosi se sa svojom djecom, iako su na krivom ili lošem putu. Ali se ponosi sa njim. I ako se sa nekim zakači, odmah mu prijeti čime? Svojom djecom. Je li tako ili nije tako? Zatim kaže, isto tako, između ostaloga, prvi je toga spomenuo, šta?
i metak, da se insan ponosi sa čime i da ga mnogo gomila, to je i metak. Na drugom mjestu kaže subhanahu wa ta'ala zujjine li nasi hubbu šehevati minan nisai wal banine wal kanatiri muqantarati minan zahbi wal fiddati wal hajli musawwemati wal an'ami wal harth zalika metau al hayati dunja wallahu inda u husnu ma'ab. Kaže ljudima se slatkim čini ili ljudi uživaju i traže sebi oduška i užitka, u čemu kaže? Hubbu šehevati, u izražavanju ljubavi i čežnje prema, šta su šehevat? Šta su šehevat? Strasti. Strasti, zaista. Zatim ispominje Allah Đelešanuhu. Kaže, ljubav je prema šta? Ili strast prema ženama. Djeci. Muškoj djeci. Zatim kaže, tovarima zlata i srebra. Nije spomenuo da jedan dinar ili jedan zlatnik ili jedan srebrnjak. Tovare, daj mi tovare. Što kaže narod, ko ima više, da mu još više. Zatim kaže dobrih ili najljepših i najboljih konja u ono vrijeme, što danas znači šta, automobili i ostala prevozna sredstva. A zatim kaže između ostaloga i an'am jeste stoka, wal harth jesu plodovi, usjevi. Ovo je ono što se ljudima na dunjalku čini primamljivim i ono što insan šta, voli. I ovo je prirodnost insana. Sve ove kategorije su zastupljene u insanskom srcu, sve kategorije. Sve kategorije. Velike metaul hayati dunja, zatim kaže Allah dželle šan, al to vam je samo uživanje na dunjalku. Wallahu indahu husnul ma'ab, ali kod Allaha dželle šan je nagrada kakva? Husn, najbolja. Kod njega je ono što je najbolje. To je. Vi znate, braćo, ko je bio Bilal, jel tako? Ashab Bilal. Bilal. On je bio tako, bio je rob tako u Mekiji, jel tako ili je tako? Pa je primio islam, pa ga je Ebu Bekr otkupio iz robstva, pa je preselio se iz Mekke u Medinu. Bio je među najsiromašnijim muslimanima tog vremena. Ajna. Bilježi imam Taberani, Mu'džem al-Kabir, i bilježi imam Ahmed u svome djelu Zuhd. Sa lancem prenosilaca za koji kaže šejh Albani da je sahihun. Zato što kaže vjerodostan, zbog mnoštva puteva koji dolazi. Taj. Gdje se između ostalo kaže, Adan ne bio sallallahu alaihi sallam Bilala, kaže, posjetio je poslanik sallallahu alaihi sallam Bilala, kad je bio u Medini, kad je došao iz Mekke u Medinu. Pa je, kaže, mu iznio pregršti hurmi. Malo više hurmi. Pa kaže njemu Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, šta je to, kaže Bilale, kaže, ovo sam sačuvao Allah poslanice za tebe. Ovo sam sačuvao za tebe. Pa mu kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, hoćeš i kaže da ti to bude dim ili onaj džehenem, džehenemski na sudnjem danu. Da ti to što si ti tamo stavio u vrećama prtanim i stavio tamo da sačuvaš, da imaš zakladu, da ti to bude na sudnjem danu džehenemski din ili džehenemska para, bihar. Pa kaže, ja bila, la tahša min zil arši iqlala. Nemoj, kaže, entiq ja Bilal, la tahša min zil arši iqlala. O Bilalu, troši, kaže, svoj metak na Allahom putu i nemoj se bojati onoga koji je vlasnik arša da ćeš biti siroma. Bilal, braćo, draga moja, je bio, znači, siroma. Bori se insan da kako šta zaradi u svome životu i da ga zaostavi šta za crnih dana, što bi rekli. Međutim, on je ovu čuvao za koga? Opet za Allahu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I opet ga poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, šta? Ukorio i kaže, troši to. Dijeli ljudima. Daj na Allahom putu. Nemoj se bojati da ćeš ostati siroma kod onoga koji je vladar arša. Onaj, a kaže Omir, "Walillahi mirathu as-samawati wal-ard", kaže Allah dželle šanu, i Allahu pripada miras ili nasljedstvo nebesa i zemlje. On je stvorio nebesa i zemlju. A mi smo govorili koliko puta na ajet da Allahu dželle šanu pripada šta, khazainu as-samawati wal-ard. Riznice dunjaluka i nebesa i dunjaluka. A ovde kaže šta Allah dželle šanu, "Walillahi mirathu as-samawati wal-ard". Allah će omirazit. Mirat. Naslijedit će nebesa i zemlju. Svi će pomrijeti.
I njemu pripada što je na nebesima zemlja. Zato kaže ovdje Allah poslanik sa osam Bilalu, enfeq la tahšan, troši, nemoj da se bojiš da ćeš postati siromašan kod onoga koji je gospodar Arša. Tajib. Braćo moja draga, vi znate da se u našem narodu kaže ako je nešto bilo, pa čovjek ostao živ. Bila neka nesreća. Čovjek ostao živ. Kaže, zadlap, kaže, spasila ga šta? Kaže, spasila ga sadaka. Je li tako ili je tako? Bilježi imam At-Tabarani u Mu'đamu al-Kabiru. Rivajat od Abdullah ibn Mesuda, bilježi ga između ostaloga imam Bejhek u Senanu Kubra. Kod ova rivajat je spora, malo ćemo obraditi kasnije. Da je Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao da u merdakum bi sadaka. Liječite, kaže, svoje bolesne bi sadaka, sa sadakom. Braćo, dijeljenje imetka je samo korist za onoga koga dijeli. Nikako šteta. Nikako šteta. Allah Dželešanu ti otvorio dijeljenje imetka ogromne puteve kako smo spominjali, da ti bude oprošeno, da ti tvoji grijesi nestanu, da zaradiš kod Allaha Dželešanu više nego što imaš, i zatim između ostaloga sada kaže šta? Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, liječite, kaže, vaše bolesne sa sadakom. Jeste čuli ovaj rivajet? Braćo, ovaj rivajet je različito ocjenjen kod islamskih učenjaka. Jedni su ga smatrali slabim, jedni su ga smatrali Hasan al-Ghairi, kao što je radio šeheh Albani, rahmehullah, u svome djelu, onaj sahih, targhib wa tarhib. Iako na drugim mjestima pojedinačni rivajet ocjenio slabim. Međutim, on tamo je rekao da je Hasan al-Ghairihi, zato što se kaže sa više puta penje na taj stepen. Dolazi sa šest različitih lanaca. Šest različitih lanaca, u svakom lancu ima slabost. Ali poznato u hadijskoj nauci kod nekih islamskih učenjaka kažu, ako nam dođe nekoliko slabih rivajeta, jedan drugog šta, pojačavaju i uzdižu na stepen prihvatljivosti. Stoga su neki prihvatili ovaj rivajet i rade po njemu postupaju, doći drugi su ga odbili i rekli su da ne može se popijeti, iako dolazi sa više puteva. Ne i se, to je mesela koja je poznata u hadijskoj znanosti. Međutim, gotovo svi islamski učenjaci kada govore o dozvoljenosti, kažu dozvoljeno. Dozvoljeno je šta? Da se podijeli sadaka za bolesnog. Kao što ćemo kasnije da spomenu. Dobro. Šejh Džibril rahimehullah, čitao sam njegov govor, između ostaloga za ovaj rivajet, on kaže, mnoštvo rivajeta koje nam dolazi na ovu tematiku, kaže, upućuje da ovaj hadis ima svoju osnovu. Stalna komisija za fetve u Saudijskoj Arabiji sa potpisom šeha Bin Baza, 24. tomu tamo, kaže, među ostaloga, kaže, ovaj rivajet nije vjerodostojan, ali kaže, nema smetnje da čovjek da postigne lijek za nekoga od svojih koji su bolesni da podijeli sadaku. Dozvoljno. Zbog čega? Zbog toga što vam kada dolazi opći rivajeti o vrijednosti davanja sadake, kao što je ona koju smo mi naveli, da čovjek, da sadaka znači briše grijehe poput vatre kada je voda gasi u tom kontekstu. Pa je. Kroz istoriju kada pogledate koliko su islamski učenjaci, ja sam ovdje danas iščitavao, koliko su islamski učenjaci govorili o ovome hadisu. Liječite svoje bolesne sa sadakom. Od same istorije prijašnjih plejade do dana današnjeg. Neki su sami djelo napisali na tu tematiku, na osnovu hadisa. I sabrali bi u njegovom vremenu sve vjerodostojno što je bilo, šta su ljudi prenijeli, šta su doživjeli, onima koji su tražili lijeka kod Allaha Đelešanu na taj način da bi podijelio sadakom. Pa ću vam ja navesti nekoliko tih savremenog doba. Šejh Kattan ovo spominje. Kaže on, jedan od poznatih učenjaka u Saudiji, učenjak, braćo, imao je bolesno dijete. Kaže, subhanallah iladin, temperatura mu se pojavila iznenada. Toliko je bila visoka, a ne može se spustiti. Pa su mi, kaže, u bolnici rekli šta? Ne možemo ga spasiti. Ne možemo ga, kaže, spasiti. I vratio se kući nazad. Sa djetetom. Kaže, noći tog učenjaka su bile čitavu noć na noćnom namazu. Poznati učenjak. Pa je, kaže, između ostalog otišao klanjati. Klanjajući namazu, subhanallah, ladim, došlo mu je, kaže, zašto ne bi podijelio sadaku? Da pokušam još i ovo. I kaže, izašao sam u neko doba noći, tražeći koga da mu udjelim sadaku, nisam nikog našao.
Nikog nisam našao. Vratio sam se nazad kući. Vraćajući se kući kaže, našao sam mačku sa mačićima. Mačka doji mačiće. Pa sam rekao, otići ću, kaže, donijeti da je nahranim. I otišao sam, kaže, našao sam mesa, nasjekao i donio sam joj. I dao sam joj. Otišao sam poslije toga klanja sabah u džami, došao sam kući, malo sam prilegao, uzeo sam dijete ponovo u bolnicu. Kad sam došao u bolnicu, kod istih doktora, zvali smo, hodi vamo, šta je? Kaže, šta si radio? Ništa. Pa šta je s djetom? Pa ne znam. Kaže, nema temperaturu. Normalno sve. Normalno sve. Za jednu mačku, braćo moja draga, za vi ne znate da je od prostitutka, braćo, spašena zbog mačke. A druga u džehennem bačena zbog mačke. Jesam poznate vi rivajeti? Zbog mačke, zbog mačke. Zaradiš dženet na njoj, zaradiš džehennem na njoj. I preko nje sadaku podijeliš i dobije, dođe na račun, dođe na račun. Dođe na ono mjesto koje Allah Đelešanu propisao da dođe tamo gdje treba. U vremenu kad treba. Ovdje imam, braćo, priču jednog od doktora u Saudijskoj Arabiji također. Kaže, prije 30 godina u vojci sam radio kao doktor. Otkrili su mi da imam raka. I rekli su mi, tvoj kraj je blizu. Pa su me, kaže, još otpustili iz vojske. Mogao sam, ali otpustili. Bio sam skroz krhan. I kaže, ali sam se sjetio, kaže, ovoga. Pa sam, kaže, svoj imetak počeo da dijelim na Allahom putu. I evo me, kaže, nakon 30 godina ja sam živ. A rekli su, neću godine dočekat. Jedan od ljudi je došao kod islamskog učenjaka jednog, ovo je njegova priča, islamskog učenjaka, pa kaže, čerka mi je bolesna, pa on kaže, dijeli svoj imetak. Kaže, došao sam, kaže, kući. Vala, ovo istita, kaže, došao sam kući. Pa sam, kaže, uzeo nešto, kaže, mizerno imetka silno kojeg ima. Pa sam, kaže, tamo našao jednog siroma, pa sam mu dao. Mizerno! Pa sam čekao kada mi se čerka izliječi. Nema ništa. Pa sam otišao opet od učenjaka. Pa sam rekao, pa ti si ima rekao da ja podijelim sadaku, ja sam dao sadaku. Kaže, ima koliko si, kaže, dao? Dao sam, kaže, toliko i toliko. Ti radi, kaže, pored svojih miliona da daneš toliko i toliko. Ne, kaže, dijeli onoliko koliko će biti dovoljno za njezin lijek. Kaže, tako mi Allah, vratio sam se, kaže, kući. Uzeo sam imetak i nakupovao sam stvari u gepe kod auta. Puno mi auto bilo svega, riže, šećera, svega. I kaže, dijelio sam ljudima. Svaki dan sam dijelio ljudima. I kaže, odvezao sam, kaže, jednog dana svoju čirku da ponovo uzme onaj taj lijek preko injekcije. Kaže, i to je bila zadnja injekcija, nakon toga više nikad je uzela nije. Davu mardakum bi sadaka. Liječite svoje bolesne sa sadakom. Kad smo već ovdje, braćo, kod bolesti, vi dobro znate da Allah azze ve džele iskušava insana sa bolešću. Ja sam ubijeđen da među nama ovih koji su malo stariji, koji su prešli 20 ili 30 godina, da nema možda da ima da se na nešto ne žali. Da nije iskusan sa nečim. Možda neko slabije vidi, možda neko slabije sluša, možda neko ima problem sa šećerom, možda neko problem sa ovim, problem sa onim. Svi imamo to. Međutim, ovo je, braćo, vjerniku obećano. Obećano. Sa'd ibn Abi Waqqas kaže, pitao sam, ja Rasulallahu, Allahu poslaniče. Ejun nasi ešeddu belaen. Koji su, kaže, ljudi koji će, ovo je bilježi, vajati, imamo termini, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kaže, koji su ljudi koji će imati najveća iskušenja? Znate šta je belaj? Belaj. Ešeddu belaj. Najveće belaje ko će da nosi na dunjaluku? Ko će biti najviše iskušavan? Sa bolešću, sa glađu, sa inemeštenom, nemaš imetka, gubljenje svega. Ranama na Allahovom putu. Kog? Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, el enbijau. Vjerovjesnici. Misliš, žaba?
Zamisli da si vjerovjesnik, da te Allah Đelešanu odabro da budeš vjerovjesnik. Odmah računaj na šta? Na tiskoće, na bolesti, na glad, na žeđ, na rat. Odmah, ljudi će odmah ratovat protiv tebe. Odmah će ratovat protiv tebe. Jer si na istini. I došao si da im zabraniš ono što je zabranjeno. Taj, ko će, kaže, imat najveća iskušenja, Allah poslije će, kaže, el enbijau. Vjerovjesnici. Thumme el emthelu fel emthel. Zatim kaže, će ih imati oni koji liče najviše vjerovjesnicima. Vi kažete, da mi je da slijedim Kur'an i Sunnet, ja Allah. Hoćeš da slijediš Kur'an i Sunnet, računaj sebe odmah među ovima. Što god budeš više praktikuo vjeru i čvršći budeš i pokoravao se ajetima, hadithima, računaj na šta? Na belaje. Računaj na imaštinu, računaj na bolesti, računaj da će ti umirati u porodici, računaj na sve. Jer ovo su nosili vjerovjesnici, nosili vjerovjesnici. Vi to dobro znate, mi ćemo se dotaći toga malo sada. Summe, kaže, el emthelu fel emthel. Kaže, zatim oni koji će najviše ličiti vjerovjesnicima, zatim oni koji će odmah biti po sličnosti njima iz ove prve generacije, pa tako. Što god više njima ličiš, sve ćeš imati veća iskušenja. Ne samo izgledom, dijelom. Što više praktikuješ vjeru, računaj sebe na belajima. Zatim kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, i čovjek se kaže iskušava od Allah dželešana, hasbe dinihi, ili hasebe dinihi. Čovjek se kaže iskušava, Allah ga iskušava, shodno njegovom vjerskom stanju. Ako si kako treba, stalno će te belaj pogađati. Jesi malo slabio, o mašo, vidi me ništa, kaže, o maša Allah, ništa, dobro mi ide na poslu, zdrav sam, kuća u redu, žena u redu, djeca u redu, nema nikakvih problema. Ispitaj svoj iman, ispitaj svoj status kod Allaha azza wa jalla. Jer obeću uzvišen da će ti kažnja onaj iskušavati. Shodno ovome hadisu, sad ćemo navesti ajete. Pa kaže zatim, Allahu poslanik, pa ako kaže čovjek bude jak u vjeri, baci ga Allah dželešan na belaje. A ako bude onaj, što bi rekli mi, slabije malo, kaže onda Allah dželešan ga iskuša shodno njegovu vjeru. I neprestano će čovjek vjernik biti iskušavan dok god ne bude dunjalukom hodao čist od grijeha. Ovako dolazi do ajeta. Ne imati mira do kabura. Ne imati mira do kabura. Hoćeš da nosiš vjeru? Hoćeš da praktikuješ vjeru? Dokle god ne budeš u kabur spušten, ako budeš kako treba, nema ti mira. Na dunjaluku jok. Vjernik nema rahatuka. Zato došla u rivajetu koji bilježi imamo Tirmizi. Et dunja siđnu mu'mini ve džennetul kafiri. Sala, dobim ispravim lancem, prenosi lanca. Kaže, dunjaluk je siđnul mu'min. Zatvor za vjernika. Ve džennetul kafiri, a džennet za nevjernika. Ovo ti je meni tebe. Rivaj bilježi imamo Ahmed u svome Musnedu sa dobrim lancem prenosilaca, također Ibn Hibban u svome Sahihu, gdje kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao i kaže, jedan čovjek, beduin, pa Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem njega upita, da li si ikada bolovao groznicu, imao povišenu temperaturu? Kaže, ne znam ni šta je to. Pa mu Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisa šta to, kaže, nikad. Jel te, kaže, ikada glava zaboljela? Kaže, ne znam šta je to. Pa mu opisa poslanik kako izgleda kad boli glava? Kaže, nikad. Zatim ode čovjek. Pa kaže, alo poslanik sa osrema sahabima, mene habbe en jenzuri a ređul min ehli narif al jenzuri lahada. Ko želi, kaže, da gleda, kaže, u čovjeka od džehennemske vatre, evo neka gleda ovog ovde. Nikad, kaže, ništa ubolo nije. Mumin mora proći kroz sito i rašeto. Moraš. Ovaj nikad ne zna što je ni glavobolja. Zato kaže Allah poslanik, ko želi da gleda u čovjeka od džehennemske vatre, neko gleda u Boga. Jer Allah kome hoće dobro, šta odmah ga baci na iskušenje. Kako dolazi u ajetu? Kaže uzvišeni, letublevunne fi emvalikum enfusikum.
وَلَتَسْمَعُنَ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًا كَثِيرًا. Kaže Allah Jelešanuhu, le tublevune, lampa, zatim nun, ta, nun sa, sa teštidom. Mi smo rekao, govorili o ome. Ako mi dođe na početku glagolu, sadašnjem vremenu, slovo l na početku, lam, zatim završava sa nunom, pogotovo ako je šedda na njemu. To znači šta? Sigurno. Šta ovdje kaže Allah? Sigurno ćete biti iskušavani. Sigurno ćete imati belaja. Sigurno, u čemu? Vašem imetku, vašem zdravlju, vašim životima. Obećano, gotovo. Imenite. Zatim kaže: "Wa la tasma'una min alladhina utul kitaba min qablikum", i vi ćete sigurno stalno slušati od onih kojima je data knjiga prije vas, Židovi, kršćani. "Wa min alladhina ashraku", i od mušrika razni sorti i sojeva, i u ovoj zemlji ima koliko hoćeš, "edhen kathira", mnogi uvrede. Na svakom koraku se vrijeđa. Koje god novine otvoriš, vrijeđa islam. Upališ onu, uvrijeđa islam. Kao muslimana, kao pojav. Kaže Allah Jalešanuhu, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَئِ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُورِ وَنَقْسِ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Sigurno ćemo vas iskušavati. Bišein, sa nešto malo. Malo. Od čega? Haufa. Šta je hauf? Strah. Veljuj, glad. Wa naqsi min al-amwal, i gubljenje imata, imetaka, wa anfusi, života. Sigurno. I kad pogledaš šta imaš na ovom dunjaluku, subhanallah iladim, sama iskušenja za vjernika. I opet insan šta opet ga voli. I opet insan teško otvori svoju ruku da podijeli na Allahom Đelešanom putu. Braćo, Allah Azza wa Jalla kaže وَقَالَ رَبُّكُمْ ادعوني استجب لكم. Kad smo već ovdje, kad smo dotakli se bolesti. Kaže, rekao je, kaže vas gospodar, ud'uni astajib lakum. Dovite me i zovite me, ja ću vam se odazvati. Ovdje dolazi naredba, imperativ. Ud'uni astajib lakum. Dovite me i tražite od mene, ja ću vam se uvijek kad me pozovete i kad mi budete upočivali dove, vaše dove, šta? Primiti. Uvijek. Jes, na drugom mjestu imamo nešto drugo. Kaže Allah Azza wa Jalla: "Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an." Kaže, ako te upitaju Muhammede, moji robovi, o meni kao Allahu Jalla shanu, inni qarib, ja sam zaista blizu. Ujibu da'wata da'i, odazivam se, kaže, uvijek onome koji traži od mene nešto. Doviš, dobit ćeš. I da da'an, kad god me kaže, bude dovio i tražio. Međutim, zatim dolazi ovo sve uvjetovano. Fali yastajibu li bel yu'minu bi la'allahum yarshudun. Zato ti koji hoće da od mene traže i da me dove i od mene traže nešto, fel jestadžibu li. Nek se onda prvo oni meni odazovu, kaže Allah Želešanu. Ve yu'minu bi, i prvo budu vjernici u mene. Pa će onda biti na pravom putu i dobit će ono što budu traženi. Možeš dobiti. Ali ako nisi ti prvo njemu odazvao, neće se tebi tvoj gospodar odazvati. Međutim, braćo, postoji moment kad se Allah Đelešanu i kjafir odaziva. Znate li za to? Emmen yujibul mudarra idha da'a. Kaže, a ko drugi nego Allah se, kaže, odaziva nevoljniku kad ga pozove ili kada dovu put Allah Đelešanu. Va yukšifu su'a. I otklanja nevolje i zla od insana. Ovaj ajet, kažu islamski učenjaci, je specifične prirode. Kaže uzvišeni: "Emmen yujibul mutar",
Allah je taj, kaže, koji se nevoljniku odaziva. Nije ga spomenuo kao muslimana, niti kao, ne, svakom nevoljniku. Mutar, šta je mutar? Ja ću vam reći. Kada nekoga dotjeraš do zida pa nema kud, e taj je mutar. Sve je izgubio. Nema koga osim sad. Samo svog gospodara ima. I onda uputi dovu. Allah ovdje garantuje da će se on njemu da odazove. I kaže Ibn Hajar al-Asqalani, kada govori o ovome ajetu onaj, u Fethul Bari, kaže ovo važi za koga? I za vjernika, za nevjernika. Za muslimana, ne muslimana. Zašto kaže za muslimana, ne muslimana? Zato, braćo, što kažu oni, između ostalo, kaže mutar, onaj koji ne voli, stisnu do zida. Nema više kuda. Sva vrata zatvorna, samo mu ostala sad još jedna otvorena. Je li njegova dova tada iskrena ili nije iskrena? Iskrena, braćo. Onaj koji traži od Allaha Đelešanuhu dotjeran do zida, njegovo srce je šta? Potpuno, braćo, otvorena prema njemu. Zato takva doba dolazi i dolazi. Kaže šejh al-Islam Ibn Tajmije u Iktidau Siratil Mustaqim u drugom tomu, kaže između ostalog ovdje jedan primjer. Da vidite kako Allah čak nevjernika pomogne. A? Kaže između ostaloga, u njegovo vrijeme ovo je bilo, u 8. hidžretsko stoljeće, kaže, navodi se ili prenosi se, preneseno je do nas, da su, kaže, došla kršćanska vojska i opkolila, kaže, jedan muslimanski grad. Da ga osvoji. Opsjedili ga. Ništa ne daju da uniđe unutra i da izađe. Tako opsjedate danima, mjesecima, sve ogladni, ljudi se predaju. Pa im je, kaže, nestalo vode. Kršćanskoj vojski nestalo vode. Pustinja. Pa su došli do zidina ovog grada da progovaraju sa muslimanima. Rekli su, dajte nam vode toliko da se možemo vratiti nazad ako smo došli preko pustinje. Umrijet ćemo. I mi i životinje. Ništa nemamo. Dajte nam vode, snabdijete nas vodom s vaših bunara, mi ćemo se vratiti pustinjom, ništa nećemo više. Nećemo se opsjedati. Pa su, kaže, među ostalog zasjedali, muslimani rekli su, ne damo. Nek pocrkaju. Kaže, onda smo, kaže, gledali smo i kaže, kako su se svi sabrali. I dovili su Allaha, Đelešanu, kaže, za kišu. I kaže, ubrzo zatim, kaže, zaista su se oblaci nagomilali. I kiša, kaže, počela padati. Pa su ponapunili, kaže, svoje posude sa vodom. Pa su, kaže, neki od muslimana rekli, pa čekaj, ako su oni u zabludi, mi na istini, kako da se ovo dogodi? Otkud? Pa je vladar koji je bio tu rekao, doneste mi minber, zovite Sibijet, pa kaže, ja ću dobiti neko aminoju, pa je dobio Allah Đelešan da uništi taj narod, ili tu vojsku, sa vjetrom, pa je poslu Allah Đelešan, odmah vjetar, došao vjetar, i kaže, svi su uništeni bili. Ali, šta je ovdje značajno? Značajno da Allah Đelešanu se odaziva čak i onome koji je nevjenik, čak i onome koji je nevjenik, kada dođe, šta? Kad je mu par. Kada je njegovo stanje, znači šta? Jako, jako teško. I nikom drugi nije ostao još, samo Allah azza wa jalla. Završit ćemo večeras. Da insan dobije Allahu Đelešanu između ostaloga milost, da mu se Allah azza wa jalla smiluje, da njegova dođena dova ona da bude primjena, jeste da stalno čini istighfar. Stalno. Stalno da Allah azza wa jalla moli da mu oprosti za grijeh koji učinio u svome životu. Dokaz tome jeste dokaz gdje kaže Nuh alaihi salam, kako navodi se u Kur'anu, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَارًا. Pa sam, kaže, govorio o svome narodu, narodu koji činio šta? Širk. Kufar. Svaki dan činili kufar. Pa sam, kaže, govorio, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَارًا. Tražite oprost od Allaha Đelešanu, on je zaista onaj koji sve prašta. Neko i mnogo prašta, sve prašta. Nema grijeha kojeg Allah ne može da oprosti i neće da oprosti robu svome kad se pokaje. Nema grijeha. Da si pobio čitav dunjaluk, zatim zatražiš oprosta iskra od Allaha Đelešanu, oprašta. Da si učinio kufr, Allah oprašta.
yursili sema alaikum midrara. I on će vam, ako budete tražili oprosta i pokajali sa Allahu Đelešanu, slat stalno da vam pada kiša. Stalno. Ovdje Allah Đelešanu navodi, kad yursili sema alaikum, i kad slat će vam oblake, odnosno koji kod se imaju šta? Plodnu i rodnu kišu. Vaju mdidukum bi amvalim wa banin. I pomoće vas sa imetkom i sa sinovima. وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. I daće vam da imate na dunjaluku džennete. Vrtove razne kakve hoćeš, anhara i rijeka koji nikad presušit neće. Ja sam bio u Damasku, braćo moja draga. Prije 4 godine. Čitao sam tefsir od Al-Arabija, čuvenog malekijskog učenjaka, mu fesir, Wahkamu al-Qur'an. Između ostalog, kada on tamo opisuje, Damask je opisivao. I kaže, došao sam u Damask. I u njemu sam, kaže, zatekao 9 rijeka. 9 rijeka. Teku kroz Damask. I ljudi su, kaže, kanalima sprovali do džamija, do kuća, kaže, čak sam gledao da onaj dol naruči, daj mi pošalji hrane, on njemu stavi na nešto, kaže, pošalje potokom, on dole uzmi. Ja sam bio, braću, u Damasku kad nema nijedne rijeke. Sve je presušeno. Samo kanalizacija teče onim riječnim kortima danas. Bereket je otišao. Zbog čega? Zbog grijeha. Zato ovdje kaže se, tražite oprost od Allaha Đelešanu, Allah Đelešanu će vam šta? Oprostiti i slat će vam šta? Bereket u kiši. I pomoći vas sa imecima i sinovima. I da će da uživate u vrtovima rijekama. Ova brka, vi se sjećate sigurno, mnogi kad ste se mogli kupati i vjerovi bivali do, preko glave. Pogledajte na šta liči danas. Džeriz. Bereket odlazi. Bima kesebe tajdin nas. Zbog onoga što su ljudske ruke uradile. I još samo nagradno pitanje da vam kažemo. Sjećate li se, ko bude odgovorio, znači, knjiga je svojstva milostvog, ja sam je dobio kehediju, ali vama će sigurno više koristiti, zato što je na bosanskom jeziku. Pitanje glase, mi smo govorili jedan puta jednome, tabi'in je bio, koji je svaki dan davao sadaku. Svaki dan. Pa davao bi čak u glavici luka. Sjećate se kako se zvao taj tabi'in. Tabi'in. Makar onaj nadimak njegov preko kojeg su ga zvali. Ebu. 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 Ebu Zer. Reba. Ebu Reba. Nije. H je prvo. Ebu. H. A? Ebu Gorije. Nije. H, hrapavo. Aman, opet ništa. Ebul ha. Ha. Ali. Još samo 2 slova. Ha? Ništa. Ebul.